U posljednje tri dana broj pregleda na dnevnom nivou u COVID ambulanti u Tijabari se povećao. Dnevno se pregleda oko 250 pacijenata, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja, i dodaje da je ta brojka pre praznika bila oko 100. Imamo visoku fluktuaciju COVID virusa. Ne očekujem da ćemo danas imati manji broj, odnosno cifru ispod 200. Direktor Doma zdravlja naglašava da se ne treba previše opuštati, jer i dalje ima teških formi bolesti. Treba pratiti svoje zdravstveno stanje i svaku promjenu prijaviti lekaru. I sami naši lekari u COVID ambulanti vole da ove pacijente u startu nekarakteristične vide za 7 ili 14 dana. Među njima se regrutuju i oni koji na neki specifičan način razvijaju jako teške upale pluća. Dobra je situacija ako poredimo situaciju u COVID ambulanti, našoj COVID ambulanti u Pirotu, sa stanjem u opštoj bolnici. Nekako ne prati sad jedna situacija drugu. Mi u bolnici još uvijek imamo relativno mali broj hospitalizovanih pacijenata. Sa povratkom dece u školske klupe sa sigurnošću će se povećati i pritisak na deči u COVID ambulantu, kaže Ilić, i naglašava da su pored COVID-a u ovo vreme aktuelne i druge respiratorne infekcije kod dece.